Drugi virtuelni karijer PEC u Zagrebu održat će se 30. januara. Ponovo stižu najbolji univerziteti i menadžeri. Jasmina Bagarić, uspješna hrvatska preduzetnica, jedan od organizatora ove konferencije, sa nama. Dobro jutro. Dobro jutro. Gospođa Jasmina, o kakvoj je tačno konferenciji riječ? Pa, ovo je konferencija zapravo koja se ove godine održava online. Prošle godine smo imali u Zagrebu vrlo uspješan sajam na kojem su prisustvovali škole, su boarding schools, internacionalne kompanije i panelisti koji su bili jako poznati. Ove godine smo išli korak dalje. Krenuli smo ka Beogradu i Crnoj Gori i Bosni također uz Hrvatsku, i s nama su još jača imena iz biznisa, sve škole koje su bile prošle godine i još neke nove koje su stigle, tako da lijepo se razvija. E sad, s obzirom na okolnosti, ovogodišnji edukativni sajam održat će se virtualno i to u subotu. Zašto će ove godine online posjetioci imati priliku? Imaće priliku razgovarati sa školama, sa univerzitetima iz Europe i iz Amerike i slušati predavanja nekih od najjačih imena biznisa, kao što je direktorica CEO Jimmy Chua za Ameriku, gospodin koji je sada preuzeo Trussardi nakon Valentina, CEO Sebastian Schull, čovjek koji je bio glavni za edukaciju u World Banku, Svjetskoj banci ili Qatar fundaciji, također vizionar i vlasnik H-Pharma fakulteta 21. stoljeća u Italiji, profesorica sa univerziteta u Engleskoj i naši studenti na koje smo izrazito ponosni, koji s nama idu i s nama se razvijaju. Jasno, održat će se i dva panela, eto kratko na koje teme, mogu li se uključiti i svi zainteresovani? Svi su dobrodošli, svi su zainteresirani, mogu se registrirati na našoj stranici CareerPets, registracija je besplatna, uključiti se u to, razgovarati, poslušati što imaju naši panelisti za reći. Ja sam sigurna da će za svakoga se naći po nešto. 30. januara, hvala vam najljepše na javljanju. Hvala vama, svako dobro. Ženja.